u Bijeljini, 23. po redu, stručno-naučni skup bibliotekara Republike Srpske i bibliotekara iz zemalja okruženja. Izuzetno je važno da se sastajemo na svim stručnim i naučnim skupovima, kako u našim gradovima širom Republike Srpske, tako i u državama regiona. Važno je prije svega sarađivati. Zadovoljstvo nam je što je grad Bijeljina domaćin, što je Narodna biblioteka ima tu čast da ugosti sve bibliotekare širom Republike Srpske i okruženja. Hvala prije svega i gradu Bijeljina koji je podržao ovaj skup. Također, važno je da se okupljamo, da čujemo šta imamo u oblasti bibliotekarstva, kakve sve inovacije, na koji način sve možemo našim korisnicima približiti knjigu, a prije svega važno je da se naši svi radnici u oblasti biblioteka i uopšte oblasti kulture stručno usavršavaju i da vide primjere dobre prakse iz drugih gradova i drugih biblioteka. Dosta toga iza nas, zaista radi se na automatizaciji knjižnog fonda, na digitalizaciji knjižne građe. Ono što je važno jeste da upravo prođemo proces te automatizacije, da građanima i odnosno svim korisnicima omogućimo online pristup knjigama i od kuće mogu da vide da li imaju određeno gradivo koje im je potrebno ili neku knjigu ili već ono šta rade. Također, važno je ulagati uopšte u oblast kulture, važno je da djeca naša imaju naviku dolaska u biblioteku, da uzmeju knjige, da čitaju, da koriste sve naše usluge koje mi pružamo i zaista treba raditi. Evo, upravo su dokaze ovi stručni skupovi da se radi upravo na unapređenju bibliotekarstva uopšte, tako da je važno i stručno se usavršavati pored svih radionica i predavanja i književnih večeri. Važno je ulagati u zavičajne pisce koji ostavljaju izuzetno važan trag u svim našim bibliotekama, tako da velika je korist i stručnih skupova i velika je korist zaista ulagati u kulturu, jer svjesni smo toga da od kulture sve počinje, od kulture jednog naroda zaista sve počinje, jedan narod upravo počiva na svojoj kulturi. Društvo bibliotekara Republike Srpske već 23. put organizuje stručni skup u cilju stručne edukacije bibliotekara, što je pretpostavka i za dobar rad biblioteka. Tema današnjeg skupa je bibliotekarstvo pred novim izazovima, a po temi su biblioteke kao digitalni i kreativni centri, stručno i profesionalno obrazovanje bibliotekara, a također bit će riječi i o inkluzivnosti biblioteka u nekom periodu koji dolazi, jer to su neke nove stvari gdje nastojimo da proširimo i krug svojih korisnika, a također i da biblioteke postanu na pravi način mjesta dostupna svima. U toku današnjeg dana već je registrovano oko 220 učesnika, a očekujemo da će taj broj biti i veći. Dolaze nam kolege iz regiona, iz Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, Brčko distrikta, Crne Gore, Srbije, iz svih tipova biblioteka. Skup je preporučen od Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske kao skup od posebnog interesa, a također i od Prosvjetno-pedagoškog zavoda, tako da ove godine imamo i rekordan broj školskih bibliotekara koji će imati svoju sesiju u odvojenoj sali. Meni je jako drago da je ove godine grad Bijeljina, pokrovitelj ovog stručnog skupa, da su prepoznali značaj našeg grada i na tome mi se najtoplije zahvaljujem. Pa znate kako, bibliotekarstvo je na međunarodnom planu jedna izuzetno dobro uređena profesija i izuzetno jaka profesija, što možda iz naših prilika, iz naših uslova sa kojima gledamo i sa distance sa koje gledamo možda i ne deluje tako. Izuzetno dobro organizovana, standardizovana, sa etabliranim vrednostima i u stvari svako naše okupljanje jeste u izvesnoj meri potreba da se podsjetimo tih visokih standarda koje profesija nameće i da ih u stvari poštujemo. I ne samo to, nego da smanjujemo jaz i da smanjujemo razliku koja postoji u odnosu na međunarodne norme. Ono što je odavde, možda zbog naših prilika, teško uočljivo, to je da je to struka i profesija koja je u ekspanziji i koja je među društvenim delatnostima u javnom sektoru zapravo postaje sve više i više prestižna. Znate, sad, tome možemo suprotstaviti
naše slabe uslove za rad, mali broj korisnika, nedovoljne fondove, slabo finansiranje. A ja, naravno, kao profesor, uvek mogu da kažem i ono što direktori biblioteka ne mogu, pa u tom smislu jesam malo kritična i ovde sam zapravo da podsjetim na te neke druge i visoke standarde i na sredine u kojima 70% lokalnog stanovništva čini korisnike biblioteka za razliku od naših 6 do 9%. Grad Bijeljina je rado podržala ovaj stručno-naučni skup 23. po redu, bibliotekarstvo pred novim izazovima. Lijepo je što u našem gradu imamo priliku da gostimo oko 250 ljudi koji su u toj branši. To je lijepa prilika da se razmijeni iskustvo, da se unaprijedi rad bibliotekarstva kao jedne veoma važne djelatnosti, jer pisana riječ je veoma važna i modernizacija pisane riječi i njena pristupačnost najmlađim generacijama je vjerovatno jedan od tih novih izazova. Tako da sa zadovoljstvom smo tu da ugostimo, da podržimo i da ovaj uvijek budemo tu i za našu narodnu biblioteku Pilip Višnjić, a i za goste sa strane.